taj plakat sad momica će misliti, je li to nešto da pravu hrvatski suverenista što su pravili da to izlaženje njima u susret ili je to bilo planirano ranije? Znači, plakat, tu je i Barbara, evo Barbara može i više o tome, znači to je prvi plakat koji je naručen. I on neće, on će visiti, znači on je na tragu bio davanja počasti svim ratnim postrojbama koje su branile grad Vukovar i to je prvi plakat koji je naručen, pošto je branio lokalni vukovarski novinar, onda ću mi reći, u Borovu. Znači sve priče iza koje su izlazile u medije od političkih aktera, pa tako i ovi koje ste spomenuli, su zapravo čista krađa i manipulacija sa određenim banerima i plakatima koji su bili određeni. Kao što sam rekao, znači svi koji su izlazili u prostoru od nacionalne razine do lokalne su zapravo uzimali ono što je Savez za branitelje i Odbor za obilježavanje, kao i svake godine, daleko od svjetala reflektora pripremio, dao tiskat, platio i onda su se javljali akteri koji su eto, u svojoj bezidejnosti i strahu manipulirali ovim i onim činjenicama. Svima njima to neka bude na čast. Ja u to ne ulazim, niti prokazujem, govorim kako je bilo, dakle, ovo je prvi plakat koji je trebao i je u svojstvu slanja i jedne velike zahvale prije svega i odavanja priznanja, mada mi svi znamo koje su to ratne postrojbe, ali apsolutno tema samog plakata i tema ovogodišnje kolone je ta koja je Hrvatske obrambene snage, svi branitelji grada Vukovara i vukovarska žrtva. Tako da, evo, toliko na tu temu.